Preko 100 učesnika, bivših i aktuelnih političara, predstavnika međunarodnih organizacija i civilnog društva iz Srbije i sveta okupit će se u Beogradu, gde sutra počinje trodnevni Beogradski bezbednosni forum. Centralna tema ovogodišnjeg skupa, koji organizuje Evropski pokret u Srbiji, Beogradski fond za političku izuzetnost i Beogradski centar za bezbednosnu politiku je država i izazovi sa kojima se suočava. Da li je država u procesu dekonstrukcije ili konstrukcije, koji su rizici i odgovori sa Balkana i šire? Tim pitanjima organizatori otvaraju treći Beogradski bezbednosni forum. Tokom trodnevne diskusije analizirat će se procesi izgradnje država u regionu, njihovi međusobni odnosi, kao i budućnost poznatih organizacija u okviru kojih sarađuju, na primjer, OEBS-a i NATO-a. Međudržavni odnosi, regionalne integracije, budućnost bezbednosnih arhitektura saradnje kao što su OEBS, NATO i tako dalje. Uloga nedržavnih aktera, a tu mislimo pre svega i na građane, ali mislimo i na druge aktere koji su postali opet u ovom jednom modernom svetu i tekako važni za definisanje i bezbednosnih izazova i odgovora, ali i za definisanje i unapređenja međunarodnih odnosa. Pored velikog broja učesnika iz regiona Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, u Beograd stižu i učesnici iz Irana, Južne Afrike, Turske, Egipta, čije stavove javnost nema često priliku da čuje. Tako da je namera da zapravo pokušamo i te neke malo egzotičnije teme, ali koje definišu tu neku međunarodnu dinamiku i izazova i odnosa, približimo našim, pre svega stručnoj javnosti, donosiocima odluka, a onda i široj javnosti. Iz tog razloga imamo te neke goste i teme koji nisu često prisutni ne samo u Beogradu, Balkanu, nego čak i u Evropi. Među učesnicima skupa biće predstavnici aktuelne vlasti u Srbiji, ali i bivši predsjednik Boris Tadić, aktuelni šef slovačke diplomatije Miroslav Lajčak, kao i nekadašnji šef italijanske diplomatije Franco Frattini.